إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله بالحق بشيرًا ونذيرًا وسراجًا منيرًا لينذر من كان حيًا ويهق القول على الكافرين اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون أي جماعة المسلمين السلام عليكم Zahvaljujemo se uzvišnom gospodaru Allahu Đelešanu, najljepšom zahvalom, onako kako to priliči njegovoj savršenosti i uzvišenosti, na svim njegovim ni'metima i blagodatima s kojima nas je on i svoga obilja obasuo, a poseban hamd i šukur mu iskazujemo što nas je uputio stazama Islama i što nas je učinio pripadnicima ummeta pejgamberovog sallallahu alaihi ve sellem. Hvala uzvišenom Allahu Đelešanhu na blagodati vjere koja nas uči svemu što je najljepše, što je najbolje i što je najispravnije. I zato mi koji smo u dini Islamu počašćeni smo tom Allahovom Đelešanhu najvećom blagodati koju trebamo ljubomorno u svakom trenutku svoga života čuvati i bdjeti nad njom. Ako se detaljnije nadnesemo nad učenje Islama, braćo moja draga, mi ćemo vidjeti da sve ono što nam je uzvišni gospodar u svojoj vjeri propisao, da je to u funkciji izgradnje čestite, moralne i odgojene ličnosti. Dakle, prevashodno značenje Islama i suština i poruka Islama jeste da od nas napravi insana, da u nama priguši one životinske nagone koje svako u nas od nas ima, a da u nama rasplamsa i izgradi tu ljudskost, taj humanizam, tu plementost i tu dobrotu koju uzvišeni Allah Đelešanhu od nas traži. Tako uzvišeni gospodar Allah Đelešanu pored ostalog, pored silnih ti obaveza s kojima nas obavezuje i koje traži od nas, Allah uzvišeni od nas traži da lijepo govorimo, da uspostavimo finu komunikaciju s ljudima, da samo lijepe riječi iskazujemo. Zato uzvišeni u suri El Isra kaže وَكُلِّ عِبَادِي يَكُولُ لَّتِي هِيَ أَحْسَن i reci robovima mojim neka samo lijepo govore. Zašto samo lijepo? Allah u produžetku ajeta kaže inna shaytana yanzagu bainahum, da šejtan ako bi ružno govorili ne uspostavi kakvo neprijateljstvo i mržnju između njih. Inne šeitane kane lel insane aduvan mubina, a šeitan je doista čovjeku otvoreni neprijatelj. Dakle, Allah insistira na lijepom govoru radi lijepe komunikacije, radi lijepog suživota, kako se šeitan ne bi umiješao između nas. Koliko smo se puta zbog riječi, ružnih riječi kajali i zbog toga što je poslije tih riječi proizašlo među našim suprugama, među našom djecom, među našom braćom i sestrama, među našim komšijama i ostalim ljudima, pa smo se onda zbog toga kajali što smo izgovorili ružnu riječ. Vidi, uzvišeni Allah Đelešanu dalje u Kur'anu Kerimu kaže وَإِذْ أَخَذْنَا مِنْ بَنِي إِسْرَائِيلَ مِيثَاقَهُمْ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ. I kaže, kada smo mi dogovor ili ugovor napravili sa sinovima Israilovim da nikoga ne robuju drugog osim Allaha, da budu dobročinitelji prema roditeljima, da budu dobročinitelji prema rodbini, prema siročadima i prema siromasima. I šta dalje?
وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا. I sa njima smo se dogovorili, odnosno ugovor napravili, da ljudima govore lijepe riječi, da klanjaju namaz i zekat dijele. Vidite, ako bismo analizirali detaljnije ovaj kuranski ajet, on faktički zadire u srž islamskog vjerovanja, u jednoću Allaha uzvišenog, u dobročinstvo prema roditeljima, prema rodbini, prema siročadima, prema siromasima, u klanjanje i u dijeljenje zekijata. A između toga, u suštini, u srži tog ajeta, tog islamskog vjerovanja, Allah Đelešanu naređuje vakulu li nasi husna, i ljudima samo govorite lijepe riječi. Kome je treba govoriti lijepe riječi? Svakome. A po najviše onima, braćo moja draga, s kojima smo u kontaktu svakoga dana. Lijepe riječi govoriti našim suprugama. Lijepo komunicirati sa našim mladima, sa našom djecom, sa našim komšijama, sa našim roditeljima, a onda kad se naučimo sa njima lijepo komunicirati, neće nam biti teško, inša Allah, da lijepo komuniciramo i sa drugim ljudima. Jer kako naš narod kaže, u jeziku je i jed i med, u jeziku je i gorčina i slast. Zato nas naš uzvišeni gospodar podučava preko svoga poslanika kako ćemo i šta ćemo raditi kad je u pitanju ova stvar. Allahov poslanik alejselatu vesselam je jedne prilike sjedio s grupom ashaba, pa je upitao, kaže, hoćete li da vam kažem ko je od vas najbolji, a ko je najgori čovjek? Pa su ashabi šutili, bojali se da poslanik sad neće njih klasificirati, kaže, ovi su najbolji, ovi su najgori, pa su oni šutili. A poslanik alejselatu vesselam je ponovo upitao, hoćete li da vam kažem ko je od vas najbolji, a ko je najgori čovjek? Pa su ashabi kazali, pa eto, Allah i njegov poslanik to najbolje znaju. A on je opet upitao, hoćete li da vam kažem? A onda je poslanik, onda su oni rekli, hoćemo, Allahov poslaniče, kaži nam. A poslanik alejselatu vesselam je kazao, najbolji od vas su oni u čijem prisustvu se ljudi lijepo osjećaju i koje priželjkuju u svome društvu. A najgori su od vas oni koji ljudi izbjegavaju i u čijem se prisustvu ljudi ružno osjećaju. Pa zato trudimo se, braćo moja draga, da nas ljudi priželjkuju u svome društvu, da se ljudi dok su u društvu s nama fino osjećaju, a nemojmo biti kao oni od kojih svijet bježi, pa kad ga vidi na jednoj strani ulice, on bježi na drugu stranu ulice da se ne bi susreo sa njim. Jer zna, nekog će odgovoriti, ružnu će riječ kazat, uznemirit će ga i tako dalje i tako dalje. Moramo se čuvati takvih oblika ponašanja i moramo se truditi da budemo dobro došli u našem društvu, među ljudima. Uzvišeni Allah Dželešan nam u suri Ibrahim navodi ajet kao primjer, pa kaže, elem tara kejfe, daraballahu metelen kelimetan tajibetan ke šeđeretin tajibetin asluha thabitu ve faruha fissama. A zar ne vidiš ti kako Allah donosi primjer? Lijepa riječ je kao lijepo stablo. Korijeni su mu duboko u zemlji, a grane visoko prema nemu. Tu ti u kuleha kule hinim bi idni rabbiha. I to stablo daje cijelo vrijeme i neprestalno korisne prodove. I Allah vam iznosi to kao primjer, ne biste vi razmislili o tome. Allah poredi lijepo i korisno i rodno i plodno stablo sa lijepom riječi. Stablo koje stalno daje plodove. I lijepa riječ, braćo moja draga, daje stalno korisne plodove i ljudi se okoriste lijepim govorom, lijepim korisnim riječima.
A vidi kako uzvišeni gospodar Allah Đelešanu u produžetku navodi primjer ružnih riječi pa kaže ve meselu kelimetin tajibetin ke šeđaratin tajibetin ve meselu kelimetin habisetin ke šeđaratin habisetin čtuset min fauke l'ardi mala min karar. A primjer ružne riječi je kao primjer ružnog stabla koje daje neupotrebljive plodove, gorke plodove, neće ga ni hajvana, kamo li insan. I koje je, kako Allah Đelešanu kaže, iskorijenjeno iz zemlje. Nema korijene duboko u zemlji kao ovo prijatno i dobro stablo. I koje je osušeno i kao panj leži na zemlji. Ovo je nama aluzija od uzvišenog gospodara Allaha Đelešanu i šaret. Da svi oni koji budu imali pogan jezik, ružan govor, da će biti kao ovo izvaljeno drvo koje leži na zemlji i od koga niko hajra nema nego ga svi zaobilaze. Trudimo se da budemo, braćo moja draga, kao ovo lijepo stablo koje stalno plodove daje i s kojim se ljudi koriste. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako bilježe Buharija i Muslim, je kazao, kaže, čuvajte se vatre pa makar sa polovicom hurme. Ako ni to u stanju ne budete učiniti i uraditi, onda, kaže, čuvajte se vatre lijepom riječu, lijepim govorom. Dakle, bez obzira na naš socijalni status i naše imanje, imovno stanje, niko od nas nije pošteđen, dakle, dobra djela. Ako ne možeš udjeliti ni trošiti na Allahovom putu, pa makar ni polovicu hurme, a onda si kadar i u stanju da budeš od onih koji će govoriti lijepe riječi. Uzvišeni Allah Đelešanuhu u suri Hadž na jednom mjestu reda ajete kad govori o iskrenim i pravim vjernicima, pa Allah tu seriju ajeta završava ajetom pa kaže vahudu ila tajjibi minal kavli vahudu ila siratil azizil hamid. I kaže, to su oni koji su bili upućeni zbog lijepog govora. Vidi. Allah im dao uputu. Allah im dao razboritost. Allah im dao vjeru u njihova srca. Učvrstio je u ispravnoj vjeri zbog toga što su lijepo govorili. I to su oni, kaže Allah Đelešanu, koji su težili bili na putu onoga koji je hvale dostojan. Molim uzvišenog gospodara Allaha Đelešanu da nas učini od vlasnika lijepe riječi. Molim uzvišenog Allaha Đelešanu da naš ahlak, naš edeb okiti sa lijepim govorom i lijepom riječi. I molim uzvišenog Allaha Đelešanu da nas učini od onih za kojima će ljudi težiti, u čim će se društvu lijepo osjećati, a da nas sačuva od onih koji nas uznemiravaju svojim ružnim govorom. Amin ja rabbel alemin. Veselamu alaikum.